Privredna komora Srbije, regionalna privredna komora Kruševac za preduzetnice sa teritorije Rasinskog okruga organizovala je sastanak pod nazivom Na kafi sa preduzetnicima u okviru projekta Karavan ženskog preduzetništva. U regionalnoj privrednoj komori Kruševac 2011. godine osnovan je centar za žensko preduzetništvo, a ulaskom u jedinstveni komorski sistem 2017. godine sektor ženskog preduzetništva je još snažniji zahvaljujući podršci naše centrale kao i zahvaljujući podršci koju imamo od strane sektora preduzetništva. Mi u Rasinskom okrugu imamo i otvorena tri šaltera za preduzetništvo i to u opštinama Brus, Ćićevac i u opštini Trstenik. A što se tiče rada komore Kruševac na jačanju žena i osnaživanju žena preduzetnica, mi pre svega imamo veliki broj aktivnosti koje su usmerene na jačanje žena koje već imaju otvorene svoje preduzetničke radnje, ali takođe nam je cilj i da osnažimo i ohrabrimo i one koje žele da se uključe u biznis. Što se tiče naše podrške, tu smo da im pružimo i savetodavnu podršku, da promovišemo programe podrške koji su raspisani, razne edukacije, imamo manifestacije, a moram da kažem i da su žene preduzetnice prepoznate i od strane države. Imamo od pre 4 godine i program koji je namenjen isključivo ženama preduzetnicama koje raspisuje Ministarstvo privrede u saradnji sa Fondom za razvoj. Trećina preduzetničkih radnji i firmi koje posluju u Srbiji u vlasništvu su žena. Cilj je da se taj procenat značajno uveća i da se kroz karavan ženskog preduzetništva podstakne što veći broj njih da se uključe u žensko preduzetništvo, a projekat vodi direktorka sektora preduzetništva Privredne komore Srbije Branislava Simanić. Podrška države, Vlade Republike Srbije i Privredne komore Srbije ka ženskom preduzetništvu nikada nije bila snažnija. U prilog tome govori i rezultati. Mi danas imamo 1/3 preduzetnica u Srbiji koja su, da kažemo, vlasnice preduzeća i preduzetničkih radnji i Srbija je u skladu sa Evropskom unijom kada je taj podatak u pitanju. To je ono na što smo posebno ponosni jer je zaista uložen izuzetan rad i to kako od strane Vlade Republike Srbije, komore, tako i od samih preduzetnica koje su to prepoznale. Mi smo takođe kao Privredna komora Srbije pokrenuli ovaj jedan izuzetan projekat Karavan ženskog preduzetništva Na kafi sa preduzetnicama. Cilj nam je da obiđemo za početak 10 lokalnih samouprava, odnosno opština i gradova, da u direktnom razgovoru sa preduzetnicama saznamo šta je to što njih, da kažemo, muči, koji su to problemi sa kojim se oni suočavaju, da pokušamo to na najbolji, najkvalitetniji način da rešimo, ali takođe i da im predstavimo šta je sve to što država radi, šta to Privredna komora Srbije radi, pre svega koje su to njihove mogućnosti na raspolaganju kako bi one bile u prilici da što više razviju svoje biznise i unaprede svoje poslovanje. Karavan ženskog preduzetništva je prilika i za promovisanje uspešnih poslovnih primera i uloga žena u privredi. Ja sam počela prije 26 godina, baš kao preduzetnica, tad je bilo SZTR, to je bila samostalna trgovinska radnja i onda kasnije se to razvijalo u DOO, u firmu i evo trajemo sad 26 godina. Pa bilo je teško tada da je meni neko mogao tada reći koje korake ne trebam praviti, koje stepenice mogu preskočiti, šta bi bilo lakše i kome da se obratim. Ja mislim da bi moj put bio bar jednostavniji, ali opet sa druge strane, kada kažete trajanje, onda povezite sa mojim imenom, tako da sam ponosna i drago mi je da možemo sada uz Privrednu komoru Srbije, uz žensko preduzetništvo, uz državu Srbiju, da možemo da pokažemo ženama koliko je teško u stvari biti preduzetnica, a koliko je lako čuti savete da si olakšamo to. A koliko je teško napraviti taj korak da se odlučimo za žensko preduzetništvo i koliko odricanja treba, ali koji su i divni benefiti koje kasnije imamo i satisfakcija i koliko se osjećamo u stvari zaokruženo ko žene, da nismo samo majka, kćerka i drugarica, nego da smo i poslovna uspešna žena koja sama može da finansira svoju porodicu i da pravi nešto i da sutra zna šta ulazi u istoriju. Žene preduzetnice imale su priliku da pitaju sve što ih interesuje i da iznesu probleme sa kojima se susreću u poslovanju. Sastanku je prethodio prijem kod gradonačelnika Manojlovića. Gradonačelnik Ivan Manojlović je upoznao direktorku sa dostignućima i naporima grada u ovoj oblasti i projektima koji su realizovani sa ciljem unapređenja ženskog preduzetništva. Nakon sastanka u kabinetu, gradonačelnik je posetio i regionalnu privrednu komoru Kruševac, koja je jedna od prvih 10 planiranih destinacija za karavan ženskog preduzetništva.